Karakteristika lošeg životnog stila je nedovoljno kretanje, konzumiranje alkohola i duvana, kao i loša ishrana koji mogu uticati na plodnost partnera, objašnjavaju lekari specijalne bolnice Beograd i s tim u vezi daju savete za zdrav život. Nemojte da gledate uz televiziju, uz telefon, posvetite pažnju tome šta jedete, da bude kvalitetno, zdravo i ono što volite. Nije stvar u dijetama, nego je stvar u tome šta se unosi, kako se unosi, u količini koja se unosi. Izbalansirana ishrana podrazumeva redovne manje obroke bogate proteinima, vitaminima i mineralima, posebno kalcijumom i gvožđem. Stručnjaci preporučuju belo meso, ribu, zeleno povrće, citruse, žitarice sa celim zrnom, đumbir. Za đumbir je dobila nagrada, Nobelova nagrada, i otkriveno da on podiže nivo telomera. Kao kada imate neku pletilju koja plete džemper, i sada kad dođe do kraja da se ne bi otparao džemper, on mora dole napraviti jednu petlicu. E, to je telomera, a geni, hromozomi su nama jako važni da su stabilni, iz tog razloga da bi došlo do uspješnog oplodnje i uspješnog razvoja ploda. Telomera je protein na hromozomu koji utiče na stabilizaciju gena i značajno utiče na uspješnost začeća. Istovremeno, istraživanja su pokazala da vitamin D, osim što je dobar za kosti i zdravlje organizma, podizanje imuniteta i u borbi protiv autoimunih bolesti, igra veliku ulogu u začeću, objašnjavaju ginekolozi. Posljednjih godina je vitamin D postao izuzetno popularan, da ne kažem, jedan od najtraženijih vitamina na našem podneblju, se smatrao D vitamin, imamo sunčane periode, nije neophodan. Međutim, porastom svih ovih, nazovimo nekih hroničnih obolenja, insulinemije, steriliteta, počela su i dublja istraživanja koja je uloga D vitamina i koja je njegova korist. Poseban značaj vitamin D ima kod nekih od najčešćih uzroka ženskog steriliteta, policističnih ovarija i endometrioza, kazala je ona. Uz ishranu bogatu ribom i orašastim plodovima, lekari savjetuju i dodatan unos vitamina D. Prema rečima doktorke Šašić, njegova specifična uloga je što u procesu vantelesne oplodnje uspeva da zadeblja endometrium kod žena, što je važno za uvećanje uspešnosti same oplodnje.